Zapratite kanal i ostanite u toku sa novim vestima. Razumem, evo parafraziranog teksta uz poštovanje tražene terminologije. Fr. 25 uhapšen je zbog brutalnog napada satarom koji se dogodio na pešačkom prelazu u naselju Kaluđerica. U trenutku napada, počinilac se nalazio u kućnom pritvoru zbog ranijeg krivičnog dela i najverovatnije je bio u okviru dozvoljene šetnje koju je imao uz nadzor elektronske nanogvice. Nakon što je izvršio napad, počinilac se uputio jedinom pravcu gde je mogao, prema adresi prebivališta, budući da mu je kretanje bilo ograničeno uslovima kućnog pritvora. Policija ga je brzo locirala i uhapsila u njegovom stanu, gde su pronađeni i ključni dokazi, satara kojom je, prema sumnjama, počinjeno krivično delo, kao i odeća koju je nosio tokom napada, natopljena krvlju. Incident se odigrao juče oko 17 časova, kada je počinilac, dok se kretao ulicom, ušao u verbalni sukob sa dvojicom muškaraca koji su se nalazili u automobilu marke Renault. U vozilu su bili žrtva sa još jednom osobom, a verbalna rasprava izbila je najverovatnije zbog nesporazuma oko pešačkog prelaza i prava prvenstva. Tokom eskalacije sukoba, vozač je izašao iz automobila i krenuo u pravcu počinioca. Tada je počinilac iz kese koju je nosio izvadio sataru i zadao više sečnih rana po rukama, nakon čega je pobegao sa lica mesta. Vozač je zadobio teške telesne povrede i nakon pružanja prve pomoći prevezen je u urgentni centar na dalje lečenje. Policija je odmah započela potragu i, zahvaljujući elektronskom nadzoru, ubrzo stigla do počinioca. Pored njega, identifikovani su i saučesnici koji su mu pomagali nakon napada, a čija je uloga predmet daljih provera u okviru istrage. Protiv počinioca biće podneta krivična prijava za teško telesno povređivanje, dok će se dodatno ispitati da li je došlo do kršenja uslova kućnog pritvora. Policija i dalje prikuplja dokaze, uključujući snimke sa nadzornih kamera i svedočenja, kako bi se rasvetlile sve okolnosti ovog nasilnog incidenta. Zapratite naš kanal za još novih vesti.